اترف للشعر ألحان وأنغام وسمير البدر إن الكون بسام زاحم بنات الثريا في تألقها فأنت في قمة العلياء هيام اترف للشعر ألحان وأنغام وسمير البدر إن الكون بسام زاحم بنات. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دراغي poštovani braćo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donosimo salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu i sve ashabe. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala. Koliko god zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala, nikada ne možemo nazahvaljivati. Koliko je Allahu i subhanahu wa ta'ala blagodati, toliko je zahvala. Ali, kao što znamo i kao što stoji u Allahu i subhanahu wa ta'ala knjizi, da Allahove blagodati ne možemo pobrojati. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. I ako budete pobrajali Allahove blagodati, nećete ih moći prebrojati, nabrojati. Tako nikada ne možemo u potpunosti zahvaliti Allahu subhanahu wa ta'ala na svemu ovome što nas okružuje. I čovjek je uistinu od Allaha subhanahu wa ta'ala stvoren kao onaj koji je nezahvalan, koji negira Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat. Pa živi u milionima, ako ne i milijardama različitih blagodati, a kada ga snađe kako nedaća, kao da nije bilo ni jedne od tih blagodati, čovjek jednostavno postane nezahvalan, čak se počne opirati Allahu subhanahu wa ta'ala i izražavati svoju srdžbu. Čovjek je uistinu stvoren kao slabo biće, kao nepravedno biće, kao nezahvalno biće i kažu islamski učenjaci da je to osnova kod svih ljudi. Da su oni nezahvalni, da su nevjernici u osnovi, znači kada govorimo kao kefur, što se navodi u riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, kao oni nezahvalni, koji ne čine šukr Allahu subhanahu wa ta'ala i kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa qalilun min ibadiy ash-shukur, a malo je od onih mojih robova koji su zahvalni. I znamo da će šeitan sa Allahu subhanahu wa ta'ala puta zavoditi mnoge ljude, a da će na putu istine uvijek istrajavati samo nekolicina ljudi. Stoga kažemo da je osnova kod ljudi da su oni nezahvalni, da su oni nepravedni, da su malodušni. Innal insane khuliqa halua. Čovjek je uistinu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, stvoren kao malodušan. I da messehu sharru jazua. Kada ga snađe kakvo zlo, on očajava. Wa in messehu lkhairu manua. A kada ga snađe kakvo dobro, kada ga pogodi dobro, kada zadobije dobro, kada zadobije metak, kada zadobije ugled na ovome svijetu, onda postane takav da drugima to uskraćuje i drugima ne želi dobro, želi im ono zlo na kojem je on prije bio i zbog kojeg je očajavao. Međutim, to nije okosnica onoga o čemu večeras nešto želimo više da kažemo. Tema je uistinu interesantna i za mene je bila interesantna kada je postavljena. Čak je, koliko sam bio čuo, bila postavljena i drugima i rekli su da ne bi znali šta bi odgovorili na tu temu. Uistinu, ja sam se mislio šta bi odgovorio. Međutim, kada se malo porazmisli, kada se pogleda, kada se nađe literatura, nađu se odgovori za sve. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže da u svojoj knjizi nije ništa izostavio. Pa ako nešto u Allahovoj knjizi nije spomenuto direktno, spomenuto je indirektno. Ako nema ni indirektno, onda ima u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako nema u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ima u izrekama prvih učenjaka, odnosno naših ispravnih prethodnika. Znači, večeras govorimo o tome kako iskoristiti slobodno vrijeme, a posebno ovo slobodno vrijeme ljeta, naših godišnjih odmora, naših raspusta i tako dalje. Uistinu su danas ljudi na velikom iskušenju. Daleko više na iskušenju nego što su prije bili. Prijašnje vrijeme, dok je bilo osmanskog hilafeta i hilafeta koji su bili prije, to su bila vremena velike blagodati od Allaha subhanahu wa ta'ala. Tada je postojao, što kažu, pravi turizam. Allah subhanahu wa ta'ala nije zabranio turizam. Allah subhanahu wa ta'ala postiče na turizam. Jedna od vrsta
turizma jeste i borba na Allahom subhanahu wa ta'ala put. Druga vrsta turizma jeste da čovjek obilazi različita područja, da razgleda, da vidi i da uzima pouke i poruke kako su prijašnji ljudi živjeli i kako su nestali. To je onaj šart ili uslov kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala postavio za naš turizam. Reci, putujte po zemlji i pogledajte kakve su bile posljedice onih ljudi koji su bili prije vas. To je taj uslov. Znači, općenito, kada se pogleda na ovaj ajet i na njegovo značenje, onda kažemo da je uslov za ispravan halal turizam upravo pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Da taj turizam bude vezan za ono što je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. Pa ukoliko čovjek ide ka onome što je zabranjeno, i taj put mu postaje zabranjen. Ukoliko ide ka onome što je dozvoljeno, i sve što je vezano za taj put je dozvoljeno i čovjek će za to biti nagrađen. To je jedno opće pravilo. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, oči čine blud gledanje, uši slušanje, ruke dodirivanje i noge čine blud. Kako? Tako što idu ka onome što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Znači, sve što je u kontekstu pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala smatra se dobrim. Sve što pomaže pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, zato čovjek ima nagradu. Sve što je popratno za tu pokornost, čovjek ima nagradu za to. A sve što je popratno nepokornosti, čovjek ima kaznu za to. Zato postoji jedno pravilo u šerijatu koje kaže da konačno pravilo i konačni ishodi su vezani za sve ono što je popratno za to pravilo. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala, na primjer, kada je zabranio alkohol, nije zabranio samo da se pije, nego je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo 10 osoba koje su se vezale za alkohol. Mi to svi manje više znamo. Osoba koja pije alkohol, koja ga donosi, koja ga pravi i tako dalje. Znači, sve što je vezano za jedan haram, i ono postaje haram. I putevi do toga postaju haram. Isto tako je ovo primjera. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Vala taqrabu zina innehu kane fahišeten wa sa'esebila." Nemojte se približavati bludu. I Allah subhanahu wa ta'ala rekao: nemojte činiti samo blud. Naravno da ovim riječima želi da kaže nemojte činiti blud. Ali kada kaže nemojte se približavati, to je daleko više stilistički izražajnije i daleko ima veće značenje. Nemojte se približavati, to jeste nemojte uzimati sva ona sredstva koja vode do bluda, pa tako nećete na kraju počiniti blud. Jer činjenje bluda je krajnji cilj one strasti koju čovjek sa sobom nosi. Ali, kada čovjek ne bude gledao ono što je zabranjeno, kada ne bude slušao ono što je zabranjeno, kada čovjek ne bude dodirivao rukama ono što je zabranjeno, kada ne bude hodio prema onome što je zabranjeno, naravno da neće postojati mogućnost da uradi ono što je krajnije, a to je činjenje bluda. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: nemojte se približavati bludu, to je uistinu razvrat i ružan li je to put. Govorimo, znači, o stvarima koje su važne za nas, posebno u ovom vremenu, u ovoj sezoni, a to je sezona naših godišnjih odmora, sezona kada se klima promijeni i kada ljudi žele da daju oduška svojim dušama nakon često napornog rada. Često nakon rada koji je čovjeka zamarao tokom cijele godine i čovjek želi da se odmori. To je logična stvar. To je potreba čovjeka, ali čovjek treba da gleda, pojedinac treba da gleda kako da se odmori i na koji način. Da li će to biti u skladu sa Allahom subhanahu wa ta'ala voljom, njegovim zadovoljstvom, ili da li će to biti suprotno onome što je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio, odnosno da li će to biti u skladu sa grijesima koje je zabranio. Draga braćo, poštovane sestre, veoma je važno da znamo da čovjek kada planira kako da iskoristi svoje slobodno vrijeme tokom raspusta, tokom godišnjih odmora, da ima na umu nekoliko veoma važnih činjenica. Prva činjenica jeste da putuje na ona mjesta koja su dozvoljena i da prije svega da prioritet jednom putovanju. Da da prioritet putovanju koje je Allahu subhanahu wa ta'ala najdraži. Šta mislite, koje je to putovanje? To je putovanje
hađa i umri. Da čovjek ode na hađ i umri. Umjesto da odeš, da činiš nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, da gledaš razgoličene žene, da gledaš kako se narušavaju Allahu subhanahu wa ta'ala zabrane, kako se prelaze njegove granice, najbolje ti je da odeš na ono mjesto koje je najbolje i koje je najdraže Allahu subhanahu wa ta'ala, a to su dva harema, to su Mekka i Medina. I da tamo činiš ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa atimul hajj wal umrata lillah. I vi upotpunite hadž i umru radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Došlo je ljeto, sada hadž nije u ovom periodu. Hadž ima svoje određene mjesece koji su propisani sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali čovjek može da iskoristi ovo vrijeme za umru. Može svoj godišnji odmor da pomjeri, pa da ono što bi novca iskoristio za različitu razonodu koja ne donosi puno koristi, da to iskoristi u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Povrst svega, to će mu biti i najbolji turizam. Ima šta da vidi. Znači, mnoštvo je ljudi koji ne razmišljaju o hađu i umri. Mnoštvo je ljudi koji imaju ogromne imetke, ali kažu, kada dođe moja starost, kada dođe vrijeme da se ja operim od grijeha, kao što sam se zaprljao njima, kada dođe to vrijeme, ja ću učiniti hađ, a Allah zna da li će dočekati taj trenutak, da li će doživjeti taj trenutak da obavi hađ, da li će doživjeti svoju starost, jer čovjek ne zna kada će preseliti, ne zna kada će umrijeti, ne zna kada će mu melek smrti, preneseno u značenju, pokucati na vrata. Znači, čovjek kada ima mogućnost, kada ima materijalne potencijale, obavlja blagovremeno i pravovremeno hađ. Obavlja umru radi Allaha subhanahu wa ta'ala, to mu je prioritetna dužnost kada ima dovoljno imetka. I ukoliko ode sa ovoga svijeta, imao je prije imetak, nije obavio hađ, zato će biti odgovoran. U ovom periodu, periodu ljeta, može da iskoristi vrijeme za umru. Svima su vrata u tom pogledu otvorena, to jeste čovjek može tokom cijele godine da obavlja umru. I hađ i umra se ne moraju zajedno obaviti, nego je pohvalno da čovjek obavi hađ, a može obaviti umru. Isto tako, uzgredom da kažem, čovjek ukoliko prvo obavi umru, pa nakon određenog perioda, nakon pola godine ili godinu obavi hađ, zato nema smetnje. Kod našeg naroda se uvriježilo mišljenje da se ne može obaviti, znači umra prije hađa. Znači može, to je dozvoljeno šerijatom i potvrđeno sunnetom poslanika alejhi salatu vesselam. Umjesto da trošimo ogromne imetke, da idemo na mjesta razgoličavanja, da idemo na mjesta gdje se spušta Allahu subhanahu wa ta'ala sržba, a mjesta gdje se ljudi okupljaju radi nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, na kojima se javno vrši razvrat, to su mjesta na kojima koja silazi sržba od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato mnogi od nas, pa čak i oni koji se nazivaju multezima, onima koji se pridržavaju Allahu subhanahu wa ta'ala vjere i dosljednije, sebi nekada nalaze određene isprike, određena opravdanja da odu na takva mjesta. Međutim, moraju imati ovu činjenicu na umu, da takva mjesta na kojima ima razvrata, a čovjek svojim fizičkim učešćem na tom mjestu prisustvuje, daj svoga učešća na tom mjestu, da to može biti razlog da se i sržba od Allaha subhanahu wa ta'ala na njega spusti. Kako će se spustiti Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Dovoljno je čovjeku samo da Allah subhanahu wa ta'ala zbog jednog njegovog pogrešnog koraka, zbog jednog njegovog pogrešnog postupka, odnosno njegovoga inata i protivljenja Allahu subhanahu wa ta'ala, da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavede. Jer prema uvjerenju ehli sunneta od džemata, onih koji slijede sunnet i zajednicu muslimana, jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji upućuje i koji odvodi u zabludu. Nije to samo odluka čovjeka. وَمَا تَشَعُونَ إِلَّا اَيَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. A vi nećete ništa željeti, a to ne želi i Allah subhanahu wa ta'ala. I zato, kada je čovjek upućen, na njemu je da samo zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala što ga je uputio i da gleda u ljude koji su u zabludi i da se zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na toj blagodati i da traži zaštitu od Allaha subhanahu wa ta'ala od tog iskušenja na kojim su drugi ljudi. Dragi brate, poštovana sestro, također moraš imati na umu jednu također veoma važnu činjenicu, a to je kada si već odlučio da ideš na putovanje. Putovanje nije samo po sebi zabranjeno,
kao što smo na početku spomenuli. Pa kada hoćeš da ideš i nisi odabrao ili odabrala ovu prvu opciju, da obaviš hadž ili umru, nemaš mogućnosti za to, onda trebaš, kada ideš na putovanje, da odabireš lijepo društvo. Da imaš sa sobom dobre prijatelje. Prijatelje koji će te podsjećati na bogobojaznost. Prijatelje koji sa kada ideš sa njima, postiču te na obavljanje namaza, na davanje zekata i na ostale vrste pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, da to bude društvo bogobojaznosti, da to ne bude društvo razvrata koje čovjeka odvodi. Jer znamo, svaki čovjek koji se družio sa lošim društvom, bez obzira koliko on dobar bio, da je to bio razlog da takav čovjek skreni. Poznata izreka u našem narodu, s kim si takav si. Ukoliko se, znači, družiš sa lošim ljudima, s prolaskom vremena ćeš i ti zalutati, odnosno postati kao i oni. Također, kada idemo na kakvo putovanje, ne smijemo zaboraviti ni svoje porodice. Mnogi od nas zapostavljaju svoje porodice, daju prednost, daju prioritet svojim prijateljima. Bez obzira koliko ti prijatelji bili dobri, tvoja porodica, tvoja supruga, tvoje djeca su tebi najpreća. Znači, ćeš ostaviti svoju porodicu, svoju djecu između zidova, svoju suprugu koja je tokom cijele godine bila s tobom, koja se brinula za tebe, za tvoju porodicu, odgajala ti djecu, zar i nećeš nagraditi time što ćeš je povesti sa sobom na putovanje koje je dozvoljeno. Mnogi odlaze od svojih kuća, a da njihove porodice ne znaju gdje oni idu. Odlaze na godišnje odmore sa prijateljima, ostavljaju svoje porodice između četiri zida da tako budu u samoći. Često ne znajući, kako smo rekli, gdje su ovi otišli. To nije pohvalno u šerijatu. Čovjek treba da bude samilostan, da ima obzira prema sebi, prema svojoj porodici, prema svojoj djeci. Kada povedeš svoju porodicu na putovanje, to može biti također razlog da ti se uveća tvoja nagrada. Jer čovjek sve ono što utroši na putu svoje porodice, smatramo se trošenjem na Allahu subhanahu wa ta'ala putu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ar-rajulu idha anfaqa nafaqata ala ahlihi kanat lahu sadaqa." Kada čovjek udjeli nafaku, to jeste potroši nešto na svoju porodicu, to će mu biti sadaka. To će mu biti nagrada. To će mu biti trošenje na Allahu subhanahu wa ta'ala put. Znamo da muškarac, staratelj koji je odgovoran za svoju porodicu, kada stavi zalogaj u usta svoje čeljadi, da mu je to jedna vrsta borbe na Allahu subhanahu wa ta'ala putu i da mu se to smatra trošenjem na Allahu subhanahu wa ta'ala putu. Isto analogno tome kada čovjek povede svoju porodicu na kakvo putovanje. Posebno u ovom periodu to će biti razlogom da ima nagradu. To će biti razlogom da uvede radost u srca svoje porodice, u srca svoje djece. Na takav način će mu Allah subhanahu wa ta'ala olakšati u svakom pogledu. Potom, draga braćo, važno je da znamo da imamo mnogo onih koji nisu svjesni jedne stvari, posebno u ovom našem društvu, a to su mjesta na koja se odlazi radi turizma, radi njihovog obilaska, radi različitih vrsta razonode i zabave. Mi nećemo pojedinačno nabrajati koja su to mjesta. Mi smo svjesni toga. Želimo općenito govoriti i općenito ljudima dati naznake o tome. Govorit ćemo o posljedicama toga. Kada čovjek odi na mjesto na kojem ima razvrata, na kojem ima razgoličavanja, nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, to će biti za njega mjesto smutnje i sumnje. Može biti razlogom da se na njega navuku različite sumnje, posebno ako ima malo vjere u sebi. Pa kaže se, taj i taj je otišao na to mjesto. Naravno, da to nije pohvalno za ugled i za reputaciju jednog odraslog čovjeka. Imamo mnogo onih koji povedu na takva mjesta svoju djecu i kažu, još su djeca melena, ona ništa ne shvataju. Međutim, nemojmo zaboraviti da djeca ne zaboravljaju takve prizore. Takvi prizori se duboko
urežu u njihova srca, u njihove misli. I ta djeca mogu jedno vrijeme da budu na ispravnom putu. Ali kada ponovno dođu u susret sa takvim prizorima, to može biti razlog da skrenu sa Allahovog subhanahu wa ta'ala puta. Svaki od nas želi da njegovo dijete bude na pravom putu. Svaki od nas želi da izgradi porodicu koja će se za njega čak zalagati na sudnjem danu, koja će biti povodom da i on uđe u džennet. Svaki od nas želi da ima dijete koje je daleko od razvrata. Svaki od nas želi da ima dijete koje će biti daleko od droge, koje će biti daleko od alkoholizma i različitih drugih vrsta toksikomanije. Svako od nas to želi. Međutim, kem min muridil hayri la yusibu. Koliko ima onih koji žele dobro, ali ga ne znaju potrefiti, kao što se kaže. Ne znaju to dobro kako ga pronaći. Mnogo imamo mi ljudi sa iskrenim nijetima, ali ako ne znaš pravac ili put, možeš zalutati, možeš krenuti sasvim drugim pravcem. Zato je poznata ova izreka naših ispravnih prethodnika, koliko ima ljudi da žele dobro, ali ga ne znaju pronaći. Ti prizori su, znači, veoma opasni, posebno ako se radi o maloljetnoj djeci. Ukoliko se djeca naviknu na takve prizore, onda iz toga mogu proizaći veće posljedice. Zatim, draga braćo, poštovane sestre, veoma je važno da imamo na umu još jednu stvar. Na putu našega turizma troše se ogromni imeci. Neki odlaze na druge kontinente, neki odlaze u Afriku kao što je Tunis, neki odlaze u Jordan, neki odlaze u Egipat, neki odlaze u Ameriku, u Australiju, u evropske zemlje i tako dalje. Troše se ogromni imeci. Međutim, problem je u tome što ljudi kada troše i kada sakupljaju taj imetak, sakupljaju ga tokom čitave godine, odvajaju od svojih plaća 12 mjeseci. I taman kada dođe onaj trenutak da dadne zekat od onoga što je uštedio i što je pregodinilo, jedan od uslova za davanje zekata jeste da imetak pregodini, da bude veći od nisaba tokom cijele godine, taman kada to treba da uradi, da dadne zekat, on potroši sav svoj novac na ono što često Allah subhanahu wa ta'ala ne podržava, odnosno s čime Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Zašto umjesto toga ne bi prvo dao zekat? Jer zekat, njegov iznos je mizeran u odnosu na ono što se troši na različite strasti i na različite prljave ambicije. Potom, draga braćo, imamo još jednu pojavu u našem društvu, među nama samima, među mnogim muslimanima. Mnogi ljudi idu na putovanja radi različitih prestiža. Pa žele da budu viđeni na moru, žele da budu viđeni u određenoj državi. Žele da kada se vrate da pokažu slike gdje su bili. Žele da pokažu drugim ljudima da i oni mogu to financijski podnijeti. U stvari, na kraju krajeva to je sama laž i obmana. Zašto? Zato što često se podižu i kamatni krediti radi toga. Često ostajemo dužni ljudima, idemo čak na putovanje. A jedno od prava onoga kome smo mi dužni jeste da se zadržimo u svome mjestu i da kada budemo mogli da vratimo taj dug, ali da ne pravimo nove dugove. Znači, ljudi prave nove dugove, a još su dužni. Zašto? Samo radi strasti, samo radi lažnih ambicija, samo radi toga prestiža među ljudima. To je veoma opasna stvar. To je pojava koja danas predstavlja bolest našega društva. Taj prestiž, želja da se ugledamo na nekoga, želja čisto da se ugledamo na nevjernike, želja da budemo oni koji imaju reputaciju, koji imaju ugled, ali taj ugled nije ni po znanju, ni po dobročinstvu, nije po bogobojaznosti, nego tražimo ugled na osnovu imetka. Draga braćo, za ovo sve što smo rekli mogu se naći određene alternative.
danas posebno Bošnjaci Muslimani nemaju velike prilike da putuju vani, posebno zato što su ograničeni, ne mogu dobiti vize za razne evropske ili preko okeanske zemlje. Međutim, ukoliko čovjek ima određeni imetak, bolje je nekada da ga utroši, bolje da ga nekada utroši u različite domene dobra, u različite domene hajra, prije nego što taj imetak bude utrošen na onome ili ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Musliman sebi uvijek traži alternativu. Allah subhanahu wa ta'ala nije zabranio ni jednu stvar, a da nije omogućio alternativu, odnosno stvar koja će to zamijeniti. Kada Allah subhanahu wa ta'ala, na primjer, zabranio alkohol, dao je hiljadu drugih mogućnosti, hiljadu drugih alternativa. Dao je hiljade drugih pića koja su dozvoljena. Kada Allah subhanahu wa ta'ala zabrani, postoji jedno šerijatsko pravilo, određenu stvar, onda za tu stvar postoji zamjena, odnosno alternativa. Kada Allah subhanahu wa ta'ala zabranio blud, onda ima alternativa za to. Šta je alternativa? Ko zna? Ženidba, odnosno brak. Znači, nema ni jedne stvari da Allah subhanahu wa ta'ala nije zabranio, a da joj nije našao alternativu. Isto tako i za odlazak na određena mjesta koja su zabranjena ili na mjesta koja su pokuđena, postoji alternativa, posebno vezano za naše upražnjavanje, odnosno za naše trošenje ovoga vremena. Jer znamo da čovjek biti pitan pred Allahom subhanahu wa ta'ala, da se njegova stopala neće pomjeriti na sudnjem danu, sve dok ne bude upitan za nekoliko stvari. Između ostalih stvari jeste kako je proveo svoj život, u čemu ga je proveo, da li je to bilo u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, da li je to bilo u nepokornosti. Prva alternativa jeste da ono što imamo od svoga imetka damo za izgradnju Allahu subhanahu wa ta'ala kuća. Allahu subhanahu wa ta'ala kuće ili Allahove kuće su veoma važne, imaju veoma veliku ulogu u životu svakoga muslimana. To su mjesta na kojima se obavlja ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. To su mjesta na kojima postoje halke Kur'ana. To su mjesta na kojima se ljudi podučavaju. To su mjesta Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstva. Kao što znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su Allahu najdraža mjesta upravo njegove kuće, odnosno mesdžidi, odnosno džamije. Umjesto toga da idemo na ta mjesta koja su zabranjena, možemo udjeliti nešto na Allahu subhanahu wa ta'ala put. Pa makar to bilo simbolično, kao što vidimo iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu: "Men bana masjidan walau kamafhasi qatatin bana Allahu lahu baytan fil dženne." Onaj koji izgradi džamiju, pa makar bila poput ptičijeg gnijezda, Allah će mu izgraditi kuću u džennetu. Sad svi razmišljamo da li možemo napraviti ptičje gnijezdo. Ne. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne želi da pravimo mesdžide poput ptičjih gnijezda, ali nam ovdje u prenesenom značenju naglašava jednu stvar, a to je koliko god uložimo za izgradnju Allahu i subhanahu wa ta'ala kuća, džamija, da to može biti razlogom da nam Allah subhanahu wa ta'ala napravi kuću u džennetu. A ima li iko od nas da to ne priželjkuje? Zatim, dragi brate, poštovana sestro, ima jedna druga vrsta savremenog turizma. A to je onaj turizam kojeg mi svi nazivamo surfanje po internetu. Jel? Umjesto da sebe opterećujemo time da kupujemo karte, avionske karte, ili da putujemo kopnom i da dajemo ogromne izdatke, da plaćamo vize i tako dalje, bolje nam je da putujemo internetom, i to na onaj dozvoljen način, kako su islamski učenjaci rekli da je dozvoljeno putovati, surfati internetom. Ali zašto ćemo to iskoristiti? Iskoristiti za poziv u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. U Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Svijet je danas postao kao jedno selo, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da će pred sudnji dan svijet
postati kao jedna mahala, odnosno kao jedno selo. I uistinu su se obistinile riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tom pogledu. Zašto ne bismo internet iskoristili da druge ljude pozivamo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, posebno kada su nam ta sredstva komunikacije danas olakšana. Zašto? Znači, ne bismo sebi alternativu u tome dali, bar oni koji su svjesni Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Zašto ne bismo iskoristili medije, zašto ne bismo iskoristili trenutak za poziv Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, umjesto da Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru rušimo. Neka nas Allah subhanahu wa ta'ala od toga sačuva. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a ima li boljeg i ljepšeg od onoga koji poziva Allahu i koji radi dobra djela i kaže ja sam musliman. Kaže također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da onaj koji ukaže na dobro kao da ga je učinio. Pa kada se u komunikaciji sa drugima, bilo da je to direktno ili putem sredstava informisanja, pa upućuješ druge ljude na dobro kao da se ga i ti učinio kada ga oni učini, odnosno kada ga rade. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem također, onaj koji bude pozivao na uputu, on će imati nagradu, a i nagrade svih onih koji ga budu u tome slijedili. I od njihovih nagrada se neće ništa oduzimati. A onaj koji bude pozivao u zabludu, on će snositi teret, imat će grijeh, a imat će i grijehe onih koji ga budu slijedili, a od njihovih grijeha, njihovih tereta se neće ništa, draga braćo, oduzimati. Jedna druga alternativa koja je veoma također važna za sve ovo jeste da pokušamo uložiti svoj trud i svoje imetke u nešto što se naziva Allahu subhanahu wa ta'ala vjera, u pogledu različitih udruženja koja se bave promocijom islama. Umjesto da damo svoj imetak za određeni haram, dajmo taj imetak za hajr. A nećete nešto udjeliti na Allahu subhanahu wa ta'ala putu, a da Allah subhanahu wa ta'ala to neće vratiti, pa čak i više. Jer svako udjeljivanje, kada dijeliš nekome, kada nekome posuđuješ određeni novac, moraš mu dati tačnu količinu novca, da ti istu količinu novca vrati. U suprotnom to je šta? Kada dadneš nekom 1000 maraka, pa traži da ti vrati 1200, šta je to? Zelenaštvo, odnosno kamata. Međutim, kod Allaha subhanahu wa ta'ala nije tako. On čini što hoće. Kada udjeliš na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, Allah subhanahu wa ta'ala višestruko vraća. To je jedna stvar koju moramo imati na umu u pogledu ove alternative. Još jedna alternativa koja je veoma važna. Zašto ne bismo skrbili jetima? Mi smo država koja je izašla nedavno iz rata i imamo dosta jetima u našim naseljima. Imamo dosta jetima u našim selima. Imamo dosta jetima u našim komšilku. Zašto ne bismo nešto utrošili na njih? Zašto ne bismo utrošili na njihovo educiranje? Zašto ne bismo trošili na Allahu subhanahu wa ta'ala putu za poboljšanje stanja tih jetima i njihovo moralno, a i materijalno poboljšanje? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ene wa kafilu jetimi fil dženneti hakeza." Ja i onaj koji skrbi jetima smo u džennetu ovako. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spojio ova dva prsta, to jeste srednji prst i kaže prst. Potom, draga braćo, moramo imati na umu još jednu stvar, još jednu alternativu, a to je udjeljivanje na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, to jeste dijeljenje sadake. Neki se ograničavaju samo na zekat. Zekat je naravno obavezna sadaka, kako se naziva. A imamo i druge vrste sadake, odnosno dijeljenja na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, koji su veoma važni i koji mogu biti alternativa onome što činimo od zabranjenih stvari ili što želimo činiti od zabranjenih stvari. Umjesto da trošimo novac na odlaske na zabranjena mjesta, na zabranjeni turizam, bolje nam je da podijelimo sadaku. Da podijelimo sadaku onima koji su nam bližnji, koji su u potrebi. Jer smo često nemarni prema svojoj rodbini, prema svojim bližnjima, prema svojim dajđama, prema svojim tetkama, prema svojim amidžićima i tako dalje. Pogledajmo u stanje naših porodice, naših familija i svako će od nas
naći onoga koji je u potrebi. I svako će ko sebe naći nemara u tom pogledu da ne troši na svoje bližnje. A pogledajmo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashabe i mnoge priče i anegdote o njihovim postupcima i o njihovom održavanju rodbinskih odnosa. Sadaka je veoma važna, jer može biti razlog da čovjek bude stavljen u hlad na dan kada ne bude drugoga hlada. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Seba'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu." Sedmericu će Allah staviti u svoj hlad na dan kada ne bude drugoga hlada osim Allahovog hlada. Pa između ostalih nabrojao ređulen ta saddeqa bi sadeqa, čovjeka koji je dao određenu sadaku. Fa ahfaha hatta la ta'alem šimanuhu ma tunfiku jeminuhu. On je, znači, dao sadaku radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je skrio tu sadaku tako da je niko ne vidi. Tako da njegova ljevica nije znala šta dijeli njegova desnica. Tako da lijeva ruka ne zna šta dijeli desna ruka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje opet u prenesenom značenju želi da kaže da kada dijeliš sadaku na Allahu subhanahu wa ta'ala putu, kada daješ, neka to ne gledaju drugi ljudi. Neka ta sadaka ne bude pomiješana sa rijalukom. Neka ne bude pomiješana sa pretvaranjem. Jer ukoliko bude tu pretvaranje, ukoliko to bude dijeljenja sadake radi nekoga drugoga, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, to može biti razlog da se u to tvoje djelo uvuče širk. A kada se nađe širk u određenom djelu, naravno da to djelo neće biti primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ana agna ash-shuraka an ash-shirk." Ja sam najdostojniji da mi se ne čini širk. U hadisi kutsi kaže. Pa kada čovjek uradi kako djelo i onda dadne drugom učešća u onome samo što meni pripada, to jeste klanjaš namaz ili daješ sadako samo da bi te drugi vidjeli, kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ostavim takvog čovjeka i ostavim njegovo djelo i ostavim ga na njegovom širku." Potom, draga braćo, što se tiče ove sadake, veoma je važna jedna stvar koju želim napomenuti, a to je da ona ima lijepe posljedice i na ovom svijetu i na budućem svijetu. Prva od tih pozitivnih posljedica jeste da se čovjek čisti i duhovno, to jeste psihički, a i fizički. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Uzmi iz njihovih imetaka sadak, to jeste obavezni zekat, kojim ćeš ih očistiti i fizički i psihički. Jer tathir u arapskom jeziku znači fizičko čišćenje, a tezkije znači duhovno profiliranje, odnosno duhovno čišćenje. Druga pozitivna posljedica sadake na ovome svijetu jeste da sadaka može biti razlogom da se izliječe bolesni, da se od čovjeka odbiju i odagnaju različite vrste nedaća, poteškoća, tegoba. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Davu merdakum bi sadaka." U vjerodostojnom hadisu: "Liječite svoje bolesne putem sadake." Liječite svoje bolesne putem sadake. To jeste, kada budete davali sadaku za vaše bolesne, to može biti povod da vaši bolesni budu izliječeni. Potom, draga braćo, također jedan pozitivni efekat sadake na ovom svijetu jeste ono što smo upravo malo prije naveli. To je da se onima koji su u potrebi za sadaku, da im se uvede i unese sreća i ushićenje u njihova srca. I kažu učenjaci da nema ni jedne druge pozitivne posljedice davanja sadake nego što je unošenje tog osjećaja radosti u srca onih koji su u potrebi, to bi bilo dovoljno. I također, sadaka može biti povod da se uveća tvoj imetak na ovome svijetu. Vi nećete udjeliti nešto na Allahovom putu, a da Allah subhanahu wa ta'ala to neće još više uvećati. Zatim Ibn Kajim rahimehullahu ta'ala navodi još nekoliko pozitivnih posljedica na ahiretu. Neke od tih posljedica su sljedeći. Čovjek će biti stavljen u hlad na sudnjem danu zbog davanja sadake. Čovjek na sudnjem danu će lahko položiti račun pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Čovjek na sudnjem danu će lahko
prijeći sirat čupriju, lako će biti izvagana njegova djela, to jeste pritegnut će onaj tas dobrih djela na sudnjem danu i također putem sadake će se čovjeku povećavati njegove deređe u džennetu. Znači, draga braćo, možda se malo oduljili u pogledu ovih alternativa. Ove alternativa su veoma važne i kada gledamo da se u određenom društvu, u ovom našem društvu, suzbije određena stvar, određena negativnost, onda moramo naći alternativu. Sigurno da postoji još alternativa, ali to je ono što smo se mogli mi prisjetiti, odnosno od njih naći. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će upražnjavati svoje strasti na halal način. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će provoditi vrijeme u Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne i na dunjalku i na ahiretu. Wada'an hakada dunya liqa'un thumma نفترق كحال الشمس قد مالت وراح يلفها الشفق وداعا هكذا الدنيا لقاء ثم نفترق كحال الشمس قد مالت وراح يلفها الشفق وداعا هكذا الدنيا لقاء ثم نفترق كحال الشمس قد مالت وراح يلفها الشفق وداعا وداعا وداعا.